Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite OBN Info. Ovo su vijesti dana. Ministri vlade federacije tvrde da su usvojili amandmane na sporni prijedlog zakona o državnoj službi. Najavljuju da će se pomoćnici ministara u buduće birati putem javnih konkursa. Zaključci sa posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske su nedemokratski, istakla ambasadorica SAD-a u Bosni i Hercegovini. Horor u Švedskoj. Napadač ušao u školu sa mačetom i ubio profesora i ranio četvero đaka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je amandmane na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnoj službi u Federaciji, prema kojima će se pomoćnici ministara u buduće birati putem javnih konkursa. Konkurs će provoditi nadležna državna služba i na taj način će, tvrde ministri, transparentno i u okviru zakonskih procedura biti birani rukovodeći državni službenici izuzev savjetnika. Ministri tvrde da su poslušali kritike i prijedloge koje su uputili predstavnici sindikata i druge zainteresovane strane te prihvatili određene sugestije kada je u pitanju ovaj prijedlog zakona. Tako će, osim rukovodećih državnih službenika, i ostali moći biti članovi nadzornih i upravnih odbora institucija. Predviđeno je da se oni oslobode svih dodatnih obaveza, a sa druge strane da im se odrede veće plate i ostale nagrade. Također, federalna ministrica financija najavila je kako će se pomoćnici ministara u buduće birati putem javnog konkursa. Za te ljude kao što su pomoćnici ministra važni, vrlo važni, važne karijake u svim institucijama, da će one zbog ozbiljnosti i u pristupu i konkurentnosti, da će se oni birati po natječaju. Znači, bit će utvrđeni kriteriji i oni sigurno neće biti loši i blaži u odnosu na sadašnje kriterije. Utvrđene su i određene izmjene uredbe o gotovinskom plaćanju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako je, po riječima ministrice Miličević, za porezne obaveznike sa prometom do 200 maraka dnevno, umjesto svakodnevnog polaganja utroška, dopušteno polaganje utroška nakon 5 dana, odnosno 7 dana ako im je zadnji radni dan petak. Federalna ministrica financija posebno je istakla da se uredba o gotovinskom plaćanju u Federaciji ne odnosi na poslovne subjekte koji paušalno plaćaju porez. U nizu sastanaka sa funkcionerima Bosne i Hercegovine, ambasadorica Sjedinjenih Američke Država u Bosni i Hercegovini, Maureen Cormack, danas se sastala sa zamjenikom predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, Mladenom Bosićem. U fokusu razgovora bili su borba protiv korupcije i zaključci koje je na posebnoj sjednici usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Američka ambasadorica u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack i zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Mladen Bosić izrazili su zabrinutost zbog zaključaka koje je Narodna skupština Republike Srpske usvojila na posebnoj sjednici gdje se raspravljalo o radu predstavnika RS-a u institucijama Bosne i Hercegovine. Zaključci koje je donijela Narodna skupština su nešto što je i na prvi pogled protiv Ustava. Znači, mi predstavnici ovdje u institucijama Bosne i Hercegovine smo izabrani glasovima naroda, a ne glasovima skupštinske većine u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Mi nismo delegati Željke Cvijanović ovdje, nego smo birani da vodimo politiku zašto su nam građani dali glas. Ambasadorica Cormack zaključke Narodne skupštine Republike Srpske ocijenila je nedemokratskim. Zabrinuti smo zaključcima koji su doneseni na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Smatramo ih nedemokratskim i dijelom čitavog niza izazova i problema sa kojima se Bosna i Hercegovina suočava. Izabrani zvaničnici i državni službenici moraju biti u mogućnosti da rade svoj posao za koji su i građani Bosne i Hercegovine birali kao što se radi u demokratskim državama. Oni trebaju raditi posao za koji imaju mandat, a pri tome za svoj posao ne trebaju podnositi izvještaje drugim nivoima vlasti. Ambasadorica Cormack rekla je da je korupcija najozbiljniji problem u našoj zemlji, da je prisutna na svim nivoima. Tokom obilaska svih dijelova države, građani su me upoznavali o tome da su njihovi najveći izazovi ekonomske prirode, a korupcija u svim segmentima prepreka za bilo kakav napredak. Korupcija je jedan od najvećih problema Bosne i Hercegovine. Nastavit ću raditi sa tužiocima i sudijama na svim nivoima kako bi se ojačali njihovi kapaciteti i kako bi se ozbiljno počelo raditi na različitim slučajevima koji su pred njima. Cormack je rekla da želi
nastavi sarađivati sa svima koji žele raditi za dobrobit Bosne i Hercegovine i njenih građana. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici nije razmatralo prijedlog za imenovanje direktora Državne agencije za istrage i zaštitu, potvrdio je Mijo Krešić, zamjenik ministra sigurnosti. Ministar Dragan Mektić nije prisustvovao sjednici jer se nalazi na službenom putu. Vijeće ministara je upoznato sa zaključkom predsjedništva Bosne i Hercegovine u vezi sa pripremom informacije o spremnosti za podnošenje aplikacije za članstvo u Europsku uniju. Ova informacija će biti pripremljena za sljedeću sjednicu Vijeća ministara, koja će biti održana naredne sedmice. A predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, dr. Čović, susreo se u Madridu tokom održavanja Kongresa Evropske narodne stranke sa predsjednikom Evropskog vijeća Donaldom Tuskom. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik Evropskog vijeća razgovarali su o daljem napretku Bosne i Hercegovine na europskom putu. Predsjednik Evropskog vijeća izrazio je zadovoljstvo zbog dosadašnjih postignutih rezultata te snažnu podršku rješavanju nadolazećih izazova Bosne i Hercegovine u okviru njenog približavanja Europskoj uniji. Razgovarano je i o trenutnim značajnim pitanjima poput migrantske krize, što je jedna od prioritetnih tema ovogodišnjeg kongresa Evropske narodne stranke. Kakve veze imaju Brčko i Kitovi, otkriće nam Mimo u Vox Populiju. Mimo, izvoli. Hvala lijepa. Dobro vam večer, poštovani gledalci Vox Populiju televizije OBM. Stanoviti Dževad Jahić odlučio je da napiše riječnik, i nije ni to neki tamo nekakav riječnik, školski riječnik bosanskog jezika, tako kaže. Svako je pisao svakakve riječnike u ovoj zemlji, međutim, ova riječ džikan iz tog riječnika izvedena tumači se kao, pazite sad, seljačina, neotesani mladić, obično pravoslavac, brđanin, stočar, čobanin, bosanski pravoslavac, četničkog porijekla. To navodi kao primjer. Ima i rečenica, kaže, poklaše nas džikan. Nema, ljudi moji, nikakve potrebe da pričam o ovom slučaju, jer gore kazano govori dovoljno za sebe. Strašno, grozno. Ali kako se stvari mogu iskoristiti na nacionalnom polju, samo ovi prostori zorno govore o tome. Spomenuti riječnik naišao je na pravu buru reakcija sa razumijevanjem, ali kako neznanje ili namjera, prosudite sami šta, mogu doliti ulje na vatru. Ide primjer u kojemu su kolege novinari iz Srbije i Republike Srpske, komentarišući i navođeći fragmente iz Jahićevog riječnika, izveli jezičku vratolomiju na način sljedeći. U pitanju je bila riječ četnik, ispred koje je stajalo gen. Ljudi moji, to je skraćenica za genitiv od riječi četnik. Dakle, genitiv. Nikako genetski četnik, kako su prenijeli pojedini mediji. Opet kažnjeno neznanje ili namjera, sami prosudite. Idemo dalje. Hoće li ikad iko u ovoj zemlji o mjeseci su prošli odgovarati za ono trovanje djece u sarajevskim obdaništima? Pola godine prođe, a optužnica ni na mapi. Da podsjetim, prije 6 mjeseci preko 200 djece otrovano je salmonelom u obdaništima javne ustanove Djeca Sarajeva. S akcentom na javna ustanova. I tišina. Šta se je desilo? Nije se desilo još gore ništa, a moglo se desiti od one salmonele kao posljedica da gluho bilo još nešto bude od tog trovanja. Zašto i iz kojih razloga tužilaštva ništa uradila nisu po ovom pitanju žestokog ugrožavanja života preko 200 sarajevskih mališana? Sve vidjeli, znamo, ko je držao hranu, ko je nabavljao, ko je distributirao i nikom ništa. Tužilaštvo na čijem je čelu u kantonu Sarajevo gospođa Dalida Burzić mora, ali bila mora dati objašnjenje zašto niko odgovarao do sada nije. I za kraj još jedan prikaz gdje živimo i ko vlada nama. Javlja naime novinska agencija FENA da je prijedlog odjela za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu distrikta Brčko, tamošnja dakle vlada, na jučerašnjoj sjednici usvojila prijedlog zaključka o davanju saglasnosti Vanjsko-trgovinskoj komori BiH za pristupanje BiH ugovoru o zaštiti kitova, a ugovor se odnosi na zaštitu kitova u Crnom i Sredozemnom moru i u zoni Atlantskog okeana. To stoji u saopštenju iz vlade Brčkog distrikta. Sve se raspada, propada. Mlade posla nemaju, bježe kod đavola od krsta iz ove zemlje. A oni o kitovima. Kakve veze distrikt Brčko ima sa kitovima, sam Bog zna. Da ono, kao vlasti, nema prečih poslova, pa da čovjek i ne pomisli šta će nam kitovi. Na sjednici vlade u Brčku. Vraćamo se OBN Info.
Hvala Mimo. Više od 60 predstavnika najvećih kompanija Bosne i Hercegovine i Kosova učestvuju na dvodnevnom sastanku koji se održava u Gazi Husrebegovoj biblioteci. Plan je da tokom susreta privrednici usvoje deklaraciju kojom će svojim vladama poslati zahtjev za ukidanje viznog režima koji nanosi ogromnu štetu ekonomiji dvije zemlje. Statistika pokazuje da bi se ukidanjem viznog režima znatno povećala robna razmjena između Bosne i Hercegovine i Kosova. Ovo je potvrdio i Mirsad Jašarspahić, potpredsjednik Privredne komore Federacije Bosne i Hercegovine. Samo u poređenju zadnjih godinu dana sve države u okruženju su povećale izvoz sa Kosovom, a samo je u BiH smanjen. Razlog tome je, jedan od razloga je sigurno komplikovan vizni režim kada privredni subjekti vrlo teško i komplikovano dolaze do svojih sastanaka, do svojih poslovnih partnera. Horor u Švedskoj. Jedan profesor je ubijen, a četiri đaka su povrijeđena, od kojih dvoje teže, u školi na jugu Švedske u napadu maskiranog muškarca koga je policija teško ranila. Švedska policija je saopćila da je jedan čovjek ubijen, da su dva učenika zadobila teže, a dva lakše povrede kada je maskirani napadač izvršio napad u školi u Južnoj Švedskoj. Glasnogovornik policije Thomas Foxborg je rekao da je napadač u ranim 20. i da je nosio više od jednog noža ili mačetu. Policija je navela da je napad izvršen u kafeu u školi i da su još dva učenika lakše povrijeđena. Unutra smo pronašli jednu preminulu mušku odraslu osobu. Također smo pronašli dvoje povrijeđenih učenika. Svo troje su odvedeni u bolnicu, uključujući počinioca. U kakvom su trenutno stanju ne znamo. Što se nas tiče, mi smo ovo djelo karakterisali kao ubistvo i pokušaj ubistva. Zdravstveni službenici u gradu Trollhättanu kod Göteborga saopćili su da je smrtno stradao jedan profesor, a da su dva učenika uzrasta između 11 i 15 godina ozbiljno povrijeđena. Riječ je o dječacima, istakla je policija, i napadač je u teškom stanju. U školi ima 400 đaka od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta. Vijest koja je upravo pristigla, spasilačka operacija američkih specijalnih snaga pokrenuta je sinoć u sjevernom Iraku poslije dojave da pripadnici Islamske države pripremaju masovno pogubljenje talaca, objavio je danas glasnogovornik Pentagona. Pet pripadnika Islamske države je zarobljeno, dok su brojni njeni pripadnici ubijeni u operaciji koja je oslobodila 70 talaca, među kojima i više od 20 pripadnika iračkih službi sigurnosti, rekao je glasnogovornik Pentagona. U operaciji je ubijen i jedan američki vojnik, kaže se u saopćenju iz Pentagona. A slovenska vlada objavila je video snimak iz jednog policijskog helikoptera koji je snimljen sinoć i nadlijetao područje u blizini granice sa Hrvatskom. Vlada tvrdi da video dokazuje da su hrvatski policajci namjerno usmjeravali migrante na nepoznate granične dijelove umjesto zvaničnih graničnih prijelaza. Video pokazuje voz koji dovlači ogromne grupe izbjeglica i migranata na hrvatskoj strani granice. Zatim su tu grupu vodili hrvatski policijski zvaničnici, dovodivši ih do graničnih dijelova, ostavljajući ih potom da sami traže put. Potom se vidi kako se grupa razilazi, da neki od njih trče prema graničnim selima u Sloveniji, neki prema rijeci Sutli, koja je prirodna barijera između ove dvije zemlje, dok su drugi išli preko polja, ističe slovenska vlada. Kako povećati digitalnu pismenost kod osoba treće životne dobi? Kako smanjiti međugeneracijski jaz po pitanju upotrebe tehnologije? Odgovore na ova pitanja nudi projekat Online Seniori, koji je pokrenut od strane Američke trgovačke komore u Bosni i Hercegovini te njenih članica, kompanija Telemach i Microsoft. Nakon izuzetnih rezultata u Sarajevu, gdje je u ovom projektu učestvovalo 400 osoba, Online Seniori sa edukativnim sadržajima kreće i u Mostaru. Od ovog trenutka svi oni koji žele da se educiraju posredstvom projekta Online Seniori mogu da nam se jave do 30. ovog mjeseca. Kako? Jednostavno tako što će pozvati broj koji je isključivo aktiviran za potrebe projekta Online Seniori 036 833 333 te putem e-mail prijava na mail adrese onlineseniori@telemach.co.ba i info@onlineseniori.co.ba. Edukacija za sve osobe treće životne dobi je besplatna. Inače, Bosna i Hercegovina spada u zemlje sa izuzetno niskom stopom informatičke pismenosti ovih osoba, pa stoga iz Američke trgovačke komore u Bosni i Hercegovini još jednom pozivaju sve zainteresovane Mostarce i Mostarke da se priključe ovom projektu.
Drago nam je da ćemo i osobe treće dobi iz Mostara naučiti osnovne u internetu. Kako se služiti Skype-om, kako poslati mail, kako se služiti Viberom. Nakon Mostara priliku da se informatički educiraju imat će Zeničani i Zeničanke treće životne dobi. Meteorolozi za sutra najavljuju na jugu u Hercegovini u jutarnjim satima razvedravanje. U Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 8 i 14, na jugu zemlje od 14 do 18 stepeni. Toliko u vijestima, hvala vam za pažnju i doviđenje.